Dobro večer, poštovani gledaoci, vi pratite Dnevnik N1, vijest dan. U sarajevskoj školi Behaudin Salmanović, jedan učenik izboden, drugi povrijeđen, napadač uhapšen. Evo i ostalih vijesti koje su obilježile dan. Uhapšeni maloljetnici koji su pretukli Đorđa Mijatovića, ministar policije koji je jučer tvrdio da nije riječ o ubistvu, danas kaže da su uzrok smrti zadobijene povrede. Zasjeda predstavnički dom federalnog parlamenta, na dnevni red uvrštena i tačka o imenovanju Marina Vukoje u Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Ja sam više puta rekao, sad ću ponoviti. Izbor sudije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine je ekskluzivno političko pitanje. Da nije, biralo bi ga Visoko sudsko tužilačko vijeće. Uprkos pozivima da se povuče, na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske uskoro o zakonu o posebnom registru i javnosti rada neprofitnih organizacija. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović saslušan u SIP-i zbog izazivanja vjerske i nacionalne netrpeljivosti. Da vidite te izvatke i ono što se stavlja na teret meni, pa gospodinu Suljagiću i Bajroviću, učinilo bi vam se to nevjerovatnije. Vrijeme sutra nestabilno, očekuju se pljuskovi i grmljavina. Ostaje toplo, temperatura do 28 stepeni. Maloljetničko nasilje poprima zabrinjavajuće razmjere. U osnovnoj školi Behaudin Salmanović u sarajevskom naselju Briješće. Danas je povrijeđen učenik, a povrede u predjelu ramena oštrim predmetom mu je nanio njegov vršnjak. Riječ je o teškim tjelesnim povredama i u ovim trenucima se nalazi u bolnici. Povredu oštrim predmetom je zadobio još jedan učenik i njemu su konstatovane lakše tjelesne povrede. Policijski uviđaj je završen. Nataša Kerezović bila je na mjestu događaja. Policijskoj upravi Novi Grad prijavljeno je da su se sukobila dva učenika 9. razreda osnovne škole Behaudin Salmanović u sarajevskom naselju Briješće. Iz MUP-a kantona Sarajevo kažu da je jedan maloljetnik zadobio povrede oštrim predmetom u predjelu vrata kojemu je nanio njegov vršnjak. Povrijeđeni je upućen na klinički centar kantona Sarajevo. Nezvanično direktor ove škole kazao je da je dječak po dolasku u klinički centar upućen u operacionu salu, te da menadžment škole neće davati izjave za medije dok se operacija dječaka ne završi. Pored toga, lakše povrede ruke zadobio je još jedan učenik koji je prema nezvaničnim informacijama pokušao da zaustavi dječaka koji je izvršio napad. Tokom dana u školu su došla sedmorica muškaraca, među kojima je bio i otac povrijeđenog dječaka. Po njihovim riječima dobili su poziv da iz škole preuzmu dio dječakovih stvari koje ne podliježu forenzičkoj istrazi. Nataša Kerezović, N1, Sarajevo. Marko Trivković je sporazumno priznao krivicu za ubistvo sarajevskih policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujnovića krajem oktobra 2018. godine u naselju Alipašino polje. Tim povodom reagovao i Sindikat policijskih službenika, državnih službenika i namještenika kantona Sarajevo. U saopštenju se navodi da je sramotna nagodba na koju je pristalo tužilaštvo. Međutim, ukoliko je tužilaštvo na ovaj način privolilo Trivkovića da dodatno svjedoči protiv direktnih ubica policajaca, onda ostavljam tužilaštvu na volju da u ovom mukotrpnom šestogodišnjem predmetu donese i ovakav sporazum. Iskreno se nadam da će ubrzo i doći do okončanja ovog maratonskog procesa u kojem će krvoločne ubice biti presuđeni srazmjerno u skladu sa djelom koji su počinili, što opet ne sumnjam da će nadležni sud odlučiti prilikom odmjeravanja i izricanja kazne, navodi se u saopštenju Viktora Ćatića, predsjednika ovog sindikata. Maloljetnici 16-godišnji FB i 17-godišnji NZ osumnjičeni za ubistvo Đorđa Mijatovića u parku na Voždovcu u Beogradu uhapšeni su i određen im je pritvor do 30 dana. Nakon obavljene obdukcije uvjerili smo se da su predstavnici MUP-a i u ovom slučaju donosili preuranjene zaključke. Ono što je rekao danas... Obdukcijski nalaz govori o tome da je on umro od povreda glave. To ministar Dačić nije govorio juče. Sigurno nije ubistvo. Znači, ubistvo u smislu sada da je došlo do nekog ubistva na licu mesta.
A sve što je rekao o smrti Đorđa Mijatovića prema oceni advokata Ivana Ninića još jednom ukazuje na to da država ima sistemski problem, ali ne i sistemski odgovor na neprestano nasilje u društvu. Kad slušate ministra policije koji relativizuje tu smrt, koji nema dovoljno informacija, koji kaže ne postoje snimci pa se ipak snimci pojave, pa kaže ne postoje svedoci pa se svedoci pojave, pa da li je imao epinapad, nije imao epinapad, dakle preuzima ulogu i sudske medicine i obducenta, to onako radi na jedan potpuno neuverljiv način, potpuno smiren. Uznemireni građani posvedočili su dan posle tragičnog incidenta da su napadači na Mijatovića deo grupe huligana koja redovno, već mesecima, pravi probleme stanarima tog naselja. Zbog sličnih, učestalih nasilnih događaja, nekadašnja pukovnica policije Slavica Radovanović kaže da se ne osjeća bezbedno. Ja živim u jednom delu grada na periferiji, jako retko viđam policajce. I čak i kada bih možda nešto žela da prijavim ili da vidim, ja bih morala da zovem dežurnu službu ili da sednem u kola da odem do policijske stanice da to prijavim. Mislim da je rad policije u zajednici, u Ministarstvu unutrašnjih poslova treba da postane prioritet i da i to jeste koncept tog grada da svaki kvart ima policajca i da svaki građanin u ulici poznaje svog policajca, da mu zna ime, prezime i kako izgleda i da može da mu se obrati. Nadomak parka, između zgrada u kom su maloletni napadači pretukli Mijatovića, policije danas nije bilo. Dvojica muškaraca koji su se medijima predstavili kao obezbeđenje poručili su da je molba porodice stradalog da ne bude izložena kamerama. Dimitrije Đurić, N1 Beograd. Predstavnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine nije prihvatio prijedlog zastupnika iz stranaka SDA, Demokratske fronte i Stranke za Bosnu i Hercegovinu da se sa dnevnog reda skine tačka koja se odnosi na imenovanje Marina Vukoje za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Važno je istaći da trenutna vlast koju čine HDZ, HDZ 1990. i za je glasalo 38 poslanika, 34 su bila protiv, a 13 suzdržano. Idemo uživo do parlamenta Federacije. Cjelodnevno zasjedanje prati naš Azur Delić. Azure, nakon pauze koja je u toku, trebalo bi da počne i tačka koja će obilježiti ovu sjednicu. Je li zapravo izvjesno da će prijedlog da Marin Vukoja bude imenovan za sudiju Ustavnog suda biti potvrđen od predstavničkog doma parlamenta Federacije? Ena, prateći današnju sjednicu i odnose, možemo slobodno reći, snaga ovdje u zastupničkom domu, čini se da će biti usvojeno imenovanje Marina Vukoje za novog sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, ali naravno u ovim trenucima je to jako teško tvrditi, očekujemo dakle u svakom trenutku nastavak sjednice, sigurno je da će diskusija biti jako žustra. Ono što smo vidjeli jeste pri usvajanju dnevnog reda jeste da je usvojen sa 52 glasa za i trenutna vlast očekuje da u tom omjeru bude usvojeno imenovanje Marina Vukoje za novog sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, no s druge strane postoje određene kalkulacije da će to biti u jedan ili dva glasa. Podsjećam, potrebno je dakle 50 glasova za obzirom da neki zastupnici još uvijek, kako su nam rekli, nisu odlučni kako će glasati kada dođe ova diskusija, kada dođe trenutak kada svoju ruku treba da dignu i glasaju ili ne glasaju za imenovanja Marina Vukoje. Naravno, izjava i poruka člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bećirevića je najznačajnija u tom pogledu i zapravo ovo glasanje će pokazati i odnose unutar samog SDP-a, obzirom da je, podsjećam, Denis Bećirović poručio da se ne glasa za imenovanje Marina Vukoje. S druge strane, i drugi član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Željko Komšić, isto je to poručio. DF je dakle ovdje opozicija i vrlo su bili žustri kada je u pitanju ovo pitanje. Poručuju vlastima i da su oni izdajnici kada je u pitanju dakle imenovanje Marina Vukoje i da se sve to radi rad Dragana Čovića i HDZ-a. Dakle, sigurno nas očekuje žustra rasprava, ali u ovim trenucima teško je predvidjeti
predstavljati šta će se zapravo dešavati, no čini se da vladajući imaju većine, ali svakako sačekajmo i samo glasanje, jer evo, poneki zastupnik kaže da zapravo od same diskusije, onoga što čuje tokom diskusije, da će nakon toga donijeti i tu svoju konačnu odluku da li će glasati za Marina Vukoju. Dakle, ono što možemo čuti kao glavnu kritiku jeste kritika same procedure, kako smo došli do jednog imena, kako ovdje zastupnici nemaju pred sobom nekoliko kandidata, pa da onda odluči da je po prvi put ovakva situacija. Dakle, to je ključna kritika. S druge strane, opozicija poručuje da Ustavni sud treba da bude nezavisni čuvar Ustava, a da je Marin Vukoja ima jasne političke konekcije sa HDZ-om i da zbog toga ne bi trebao da bude imenovan za ustavnog sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Dakle, to su one poruke koje možemo čuti. Sjednica samo, odnosno nastavak sjednice je samo što nije počeo. Ako bi se držali isključivo proceduralne priče, tu su stvari jasne. Ako postoji to poverenje unutar vladajuće većine, ja ne vidim razloga zašto nas nisu dočekala 5 ili 3 imena i da onda mi jednostavno nek se dogovore da podrže prvog prvorangiran. Taj politički diskurs, evo uvjetno rečeno tog političkog Sarajeva, vamo ga tako nazvati, tjera jednostavno da se moramo zbiti skupa. Ja sam rekao kolegama iz DF-a i SDA, HDZ ne treba ulagati u PR i marketing, samo je dovoljno da vas sluša šta priča. Izbor ustavnog sudije svugdje u svijetu je prvo etičko pitanje, zatim pitanje nezavisnosti tog samog sudije, odnosno ljudi koji su na rang listi. Oni nama nisu dali šansu čak ni da biramo. Na rang listi je bilo puno kompetentnih ljudi koji su imali makar jedan dan pravosudnog iskustva. Gospodin Marin Vukoja nema ni dana pravosudnog iskustva. Nije smjelo doći do ovoga. Uvijek smo imali izbor kandidata na rang listi, ali Dragan Čović je htio da bude apsolutno siguran da će Marin Vukoja biti izabran u parlament, a trojka, evo, kao što ste vidjeli, šuti od početka sjednice i klima glavom na Boškovićevo vođenje sjednice. Ja sam više puta rekao, sad ću ponoviti. Izbor sudije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine je ekskluzivno političko pitanje. Da nije, biralo bi ga Visoko sudsko tužilačko vijeće. Imamo na sceni, svjedoci ste, da je jedna politička opcija na državnom nivou predložila da to radi Visoko sudsko tužilačko vijeće. Svi mi o tome imamo neki stav. Zašto ovo napominjem? U to vrijeme kada su skupljani ti potpisi, ja ovo samo pretpostavljam, jer tad nisam radio, tad nisam bio u parlamentu. To je bio politički stav. Ne vidim šta je sporno ako se taj politički stav promijeni. I to je jedino što ja mogu reći. Ako Denis Bečirević, Željko Komšić i Damir Arnaut pozovu svoje zastupnike i kažu da je to protiv Ustava Bosne i Hercegovine da ne glasaju, vidjet ćete da ovi zastupnici samo klimaju glavom, da nemaju ni jednu diskusiju ni argument na svojoj strani. Mi trebamo da biramo. Prošli put se sudija Ustavnog suda birao na način da je bilo 5 kandidata na listi i to je bilo 2008. 2005. je opet bilo 5 kandidata i bilo je tajno glasanje jer nisu htjeli da politiziraju taj proces, biralo se i onda je, su dva kandidata imali sličan broj glasova pa se je pristupilo drugom krugu. Tako da samo kod trojke i HDZ-a ima striktno jedan kandidat gdje će se potvrđivati što je protiv Ustava Bosne i Hercegovine i mi ćemo tražiti i pred Strasburom pravdu. Jasno je da imenovanje Marina Vukoje postaje krucijalno političko pitanje i tako je bilo svih proteklih mjeseci. Mnogo je polemike kada je u pitanju njegovo imenovanje i ono će uveliko zapravo i prikazati odnose unutar vladajuće koalicije, odnose HDZ-a i trojke, ali svakako i odnose unutar SDP obzirom na izjavu koju sam podsjetio od Denisa Bečirovića. Dakle, to je ono što smo mogli danas čuti i ovdje na hodniku možemo čuti kako je opozicija
opozicije, ali to su i za govornicu i sa zastupničkih pozicija poručivali, dakle, vladajućoj koaliciji da su izdajnici, s druge strane vladajući to naravno tako ne smatraju i poručuju da je ovo pitanje Ustavnog suda kao izuzetno važne institucije za Bosnu i Hercegovinu. U ovim trenucima sjednica je dakle nastavljena, a poslije ćemo saznati da li je Marin Vukoja imenovan za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Za kraj ću još posjetiti da dakle Ustavni sud ima 9 sudija i da ovaj parlament potvrđuje 4 suca. Da, Azure, svakako pratiš sjednicu. Više informacija donosimo u našem Newsna i to 21 sat uživo iz Federalnog parlamenta. Azur Delić. U toku je sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, na čijem dnevnom redu zakon o posebnom registru javnosti rada neprofitnih organizacija, uprkos pozivima da se zakon povuče. Rasprava će biti održana kasno večeras ili sutra. Ukoliko dođe do zakona, to će biti legalizovanje cenzure i otvorenog lova na istomišljenike u Republici Srpskoj, upozorava civilni sektor, ali i javne ličnosti iz Srbije. Ovo je put ka autokratiji, ka stezanju kaiša i ka kontroli. I vidimo dakle po tome da vlast nema ništa protiv stranog novca ukoliko na taj novac kontroliš. Javne ličnosti iz Srbije podržale su civilni sektor u Republici Srpskoj u namjeri da spriječe donošenje takozvanog NVO zakona o stranim agentima. Na apele glumaca, pisaca, univerzitetskih profesora, predlagači ne mare. Svetlana Bojković neće nositi nikakvu odgovornost sutra. I vi znate kako su glumci u Srbiji prolazili na izborima kad su bili na listama. I tu je kraj priče. Pobijedite pa donosite svoje zakone, poruka je vlasti nezadovoljnima. Tekst zakona od nacrta do prijedloga pretrpio je malo izmjena. Diskreciono pravo Ministarstva pravde za zabranu rada neke organizacije ipak je uslovljeno odlukom suda. Terminologija koja uveliko podsjeća i na gruzijski zakon je ostala. Agent stranog uticaja u smislu ovog zakona jeste neprofitna organizacija koju finansijski ili na drugi način pomažu strani subjekti, a koja se bavi političkim djelovanjem ili političkim aktivnostima usmjereno na ugrožavanje demokratije, narušavanje integriteta Republike Srpske, kršenje Ustavom Republike Srpske zajamčenih sloboda i prava. Neprofitnim organizacijama podrazumijevaju se udruženje i fondacije, kao i strane i međunarodne nevladine organizacije osnovane i registrovane u Republici Srpskoj, koje u cijelosti ili djelimično finansiraju druge države. U slučaju antiustavnog djelovanja političkog angažmana, koji je zakonom decidno zabranjen, ako agent stranog uticaja djeluje na štetu individualnih i drugih prava građana, Ministarstvo pravde dostavlja prijedlog nadležnom sudu za zabranu obavljanja rada i podnosi prijavu protiv odgovornih lica u skladu sa odredbama krivičnog zakonodavstva, stoji u članu 16. Po meni je neustavan i suprotan međunarodnim sporazumima, prije svega Evropskoj konvenciji. Civilni sektor se malo zatvara i mediji isto tako, to je moj dojam. Da li je to samo po sebi nezakonito ili neustavno protivno međunarodnim standardima, u pogledu klevete rekao sam nije, u pogledu regulisanja medija sumnjam da će biti. Međutim, ovaj zakon o NVO-u o stranim agentima je nešto što meni izuzetno brine. Na sceni analizira se pokušaj gušenja kritičkih glasova i ograničavanje građanskog aktivizma koji bi mogao pogoditi i NVO i medijski sektor. I mislim da je ambijent koji se stvara u Republici Srpskoj u zadnjih 17 godina veoma zabrinjavajući. U SNSD-u, koji je inicijator zakona o registru NVO, kažu da je dokument zasnovan na američkom modelu, te da mu je cilj spriječiti miješanje stranog faktora i zaštititi nacionalne interese i suverenitet odlučivanja. Dio javnosti vjeruje da je umjesto američkog kopiran ruski represivni zakon kojim se kontroliše i suzbija civilno društvo. Zakonom nisu obuhvaćene organizacije koje se finansiraju iz javnih budžeta, iako su upozorava civilni sektor podložni političkom uticaju i zloupotrebi budžetskih sredstava u izborne svrhe. Spornim se smatra i to što nije definisan iznos novca koji će poreska uprava kontrolisati pri uplatama iz inostranstva. Sve jedan fening, sve jedan cent, bit će pod lupom inspektora. Tražit će se tako dlaka u jajetu za oko 25.000 nevladinih organizacija iz Federacije Bosne i Hercegovine i oko 7.500 iz Republike Srpske. Ipak, zakonom koji se našao pred poslanicima nisu obuhvaćene takozvane vladine nevladine organizacije koje se finansiraju iz budžeta. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka.
Bosna i Hercegovina i pristupni pregovori s Evropskom unijom naziv je konferencije koju je predsjedavajuća vijeća ministara organizovala s Direkcijom za evropske integracije. Pohvaljen je napredak, detektovani problemi i jasan put za napretkom. Međutim, nedugo nakon konferencije sjednica vijeća ministara donijela je hladan tuš 70 miliona eura iz plana rasta kao prva tranša. Moglo bi zaobići Bosnu i Hercegovinu jer ni budžeta ni potrebnih reformi nema na dnevnom redu. Historijski korak naprijed, početak pregovora o članstvu s Evropskom unijom zahtijevat će i historijska zalaganja domaćih lidera. Pred njima niz koraka. Optimistično i spremno o tome su na konferenciji BiH i pristupni pregovori govorili i domaći i evropski, ali i regionalni lideri dijeleći vlastita iskustva. Zvanično je održan i prvi sastanak na visokom nivou u toku imenovanja glavnog pregovarača i pregovaračkog tima. U trenutku dok još nismo uspostavili pregovaračku strukturu, kao predsjedateljica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine imam obvezu predvoditi mnoge druge poslove i aktivnosti kada je u pitanju naš evropski put Bosne i Hercegovine. Svjesni našeg ustavnopravnog ustrojstva i nadležnosti koje su zapravo široko decentralizirane kada su u pitanju različite razine vlasti, ponekad nam doista treba malo više vremena i dodatnih napora da unutar sebe usuglasimo nužna rješenja. A upravo unutrašnje usaglašavanje ključno je za napredak na putu ka Uniji. Tako barem kažu oni koji godinama u samom procesu učestvuju. Jasno postavljeni ciljevi dovešće do bržeg usaglašavanja sa zakonodavstvom koje zahtjeva Evropska unija. Svi znamo da nema puno prostora za pregovaranje. Dakle, postoje pravila Evropske unije, ono što zovemo uslovima. Zašto onda insistiramo na terminu pregovaranja? Zato što zapravo najveći posao se radi kod kuće. Tamo se pregovara. Pregovara se u institucijama, pregovara se sa ministarstvima, pregovara se sa nezavisnim telima. Vidjeli smo kroz posljednje godine da se politička situacija može mijenjati jako brzo. Nemojte ostati zaglavljeni, šansa za napretkom već je sljedeća sedmica kada komesar za proširenje Varhelji dolazi. Iskoristite ovu priliku. A propuštanje prilika ili njihovo iskorištavanje u posljednji čas svakodnevnica je na bosansko-hercegovačkoj sceni. Plan rasta stupio na snagu, međutim BiH da bi mogla koristiti sredstva mora ispuniti uslove. Iz Evropske direkcije za proširenje kažu da se nadaju da će do toga brzo doći. Prvenstveno mora biti usvojen budžet. Ako ne usvojimo budžet, imamo veliki problem. Mislim da bi nas ta prva tranša mogla zaobići 70 miliona eura onako sredstava koje treba da legnu na račun Bosne i Hercegovine. Očekujemo da predstavnici iz Republike Srpske prihvate te neke dodatne uslove koje Evropska unija propisuje. Nadam se da ćemo biti dovoljno ozbiljni. Resorni ministar Ramidžić nastavlja sa prijašnjim praksama. Budžeta još nema. Sljedeća sedmica mogla bi sastankom domaćih lidera sa Varheljem donijeti novosti i presjeke urađenog. Kako god, prije toga očekivan je i sastanak koalicionih partnera do kraja ove sedmice, najvjerovatnije u Mostaru jer je HDZ domaćin. Mirna Ždralović, N1 Sarajevo. Poziv na zajedničko odavanje počasti žrtvama ili poziv na ubistvo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na sebi svojstven način razumio je poziv koji mu je uputio ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković. Tako je došlo do najnovije afere o de facto pozivu na atentat o kome bruje provladini mediji u Srbiji. Na početku ćirilice prvo je Milomir Marić izneo da ministar iz Sarajeva Konaković napada Srbiju da preti tužbama i zahtjevima za isplatu ratne štete, ali Marić nije primetio šta je najvažnije čime je šef diplomatije Bosne i Hercegovine pretio. Da on sebi dozvolio da danas de facto pozove na moje ubistvo. Samo vam je to promaklo. On je rekao Vučić može ogrnut ili ne ogrnut tom zastavom. Ok, smeta mu i zastava Srbije. Nama njihove zastave ne smetaju. Da dođe u Srebrenicu 11. jula ili u Ujedinjene nacije. Ja sam u Srebrenici bio već jednom 11. jula. Pognuo sam glavu pred spomenikom, ali nisam pognuo glavu pred kamenicama, flašama, nogama, pesnicama i svim ostalim čime su pokušali da me likvidiraju. Hvala mu na tom pozivu da budem ubijen. Budem li se odazvao, samo svi da znate da je odgovoran za to ubistvo Elmedin Konaković. Vučić je propustio da kaže da ga je Konaković pozvao ne samo u Njujork i u Srebrenicu, već i na srpska stratišta,
kazane i Jasenovac. Pozivam ga da evo zajedno odemo 11. jula ove godine, kada bude prvo obilježavanje, kada bude dan sjećanja koji je ustanovljen u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, ako hoće može se ogrnuti zastavom i ne mora, da tamo odemo poklonit se žrtvama ovog stradanja, da odemo zajedno ako hoće ovdje u Sarajevu na kazane gore gdje su civilne srpske žrtve, da odemo zajedno u Jasenovac, sve ono za što treba hrabrost ja imam i hoću. I ako se tako budemo ponašali na tom polju, stvaramo pretpostavke da se fokusiramo na ono što nam je veoma važno, mi smo jedni drugima veoma važan vanjsko-trgovinski partner. Kako je iz ovih reči Vučić izvukao pretnju ubistvom, novinaru Branku Čečanu nije jasno. Ma to je suludo. Mislim, to je potpuno ludo. Cela izjava ministra Konakovića je mislim, dosta razumna, bez obzira što je ta priča sa ogrtanjem zastave ili neočigledno mala provokacija. Ta izjava je prilično ok, ajde idemo se poklonimo svim žrtvama i da onda počnemo nešto da radimo zajedno. Nije trebalo dugo čekati da se u raspravu umeša i predsjednik Republike Srpske koji Konakoviću poručuje da nema pravo da govori u ime cele Bosne i Hercegovine i da je sledbenik politike muslimanskog fundamentalizma Alije Izetbegovića. Petar Gajić, N1 Beograd. Nema baš ničega što bi se moglo dovesti u vezu sa izazivanjem nacionalne i vjerske mržnje, rekao je predsjednik Stranke demokratske akcije Bakir Izetbegović nakon saslušanja u SIP-i. Spomenuto krivično djelo, izazivanje nacionalne i vjerske mržnje, stavlja mu se na teret po prijavi Slavena Raguža zbog toga što je pozivao na jačanje odbrambenih kapaciteta države na predizbornom skupu u Hadžićima prije 2 godine. Da vidite te izvatke i ono što se stavlja na teret meni, pa gospodinu Suljagiću i Bajeroviću, učinilo bi vam se to nevjerovatnim. Dakle, da se takve stvari inkriminišu. Jedino je nevjerovatnije šta se ne inkriminiše kada je u pitanju negiranje genocida, slavljenje ratnih zločinaca, vrijeđanje na nacionalnoj osnovi. Šta se sve toleriše u Bosni i Hercegovini kada su u pitanju političari iz RS-a. Dakle, uvodi se neka vrsta verbalnog delikta za političare iz federacije, posebno za političare Bošnjake. Mislim da je se radi o pokušaju daljeg izjednačavanja strana, relativiziranja istine. Tužilac koji vodi računa o standardima koje postoje kad su ova djela u pitanju, mora znati da jedino integralni tekst može reći u kom kontekstu je šta rečeno i da li to može predstavljati govor mržnje ili ne. Mi smo zatražili da nam se da taj integralni tekst. Ako ga oni nemaju, mi ćemo ga pribaviti tužiteljici. Gospodin Izetbegović je političar i on se neće čutnjom braniti. On će reći sve što misli, ali ćemo reći upravo onim izjavama koje je rekao na bazi kojih oni pokreću sada krivične postupke izdvajajući samo neke rečenice koje same za sebe apsolutno ništa ne predstavljaju. Jedino što mogu očekivati da će tužiteljstvo biti toliko razumno, stručno, manje politički ostrašćeno i da će obustaviti ovu istragu. Počelo je suđenje bivšem državnom ministru za ljudska prava i izbjeglice Milošu Lučiću, te Siniši Papazu, Daliboru Šehovcu i Mirku Ristoviću zbog zloupotrebe položaja i pronevjere u službi. Lučića se tereti da iskorištavanje službenih ovlasti počinio štetu za državni budžet u iznosu od 69.777 maraka. U sudu Bosne i Hercegovine počelo je suđenje advokatici Vasvi Vidović koju se tereti za sprečavanje dokazivanja. Optužena je da je u zgradi SIP-e sakrila mobilni telefon suspendovanog predsjednika suda BiH Ranka Debevca. Tužilac Feđa Fejzagić je najavio da će tužilaštvo sa saslušanjem 5 policijskih službenika SIP-e i ulaganjem 15 materijalnih dokaza dokazati protupravne radnje Vasvije Vidović. Branilac Senka Nožica je navela da je cijeli postupak počeo tako da je glavni tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine Milanko Kajganić podizanje optužnice najavio na sjednici VSTV-a, što prema mišljenju odbrane predstavlja nepoštovanje standarda u skladu sa kojima bi se trebalo postupati prema uglednom advokatu. Datum nastavka suđenja biće naknadno poznat.
A sud Bosne i Hercegovine osudio je Vildana Ključu na 3 godine zatvora zbog odlaska na sirijsko ratište gdje je bio od 2012. do 2023. godine. Ključu je proglašen krivim za protuzakonito formiranje i pridruživanje stranim paravojnim ili parapolicijskim formacijama. Predsjedavajući sudskog vijeća Izo Tankić rekao je da je vijeće ocijenilo da će propisana minimalna kazna ostvariti svrhu te da nije našlo naročito olakšavajuće okolnosti kako bi izreklo kaznu ispod propisanog minimuma. Optuženom je produžen pritvor u kojem se nalazi od povratka u Bosnu i Hercegovinu 15. oktobra prošle godine. Ključno nije prisustvovao izricanju presude. Iz tužilaštva su ranije naveli da je on jedan od državljana Bosne i Hercegovine sa najdužim boravkom na stranom ratištu. Na izrečenu presudu dozvoljena je žalba. Ostanite s nama, poštovani gledaoci, u nastavku i najvažnije vijesti iz svijeta. Norveška, Španija i Irska priznale Palestinu kao nezavisnu državu. Izraelski tenkovi zauzeli centar Rafah. Jedna osoba je ubijena, a 10 ranjeno u ruskom napadu na Harkov. Pogođena je fabrika keksa. U napadu na Mikolajevsku oblast ubijene se 3 osobe, a 6 je ranjeno. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je da je Rusija od početka maja bacila 3200 bombi na Ukrajinu. On je u Madridu sa španskim premijerom Sanchezom potpisao ugovor o vojnoj saradnji i ponovio da je Ukrajini potrebna hitna vojna pomoć. Nemamo dovoljno odbrambenih raketa da zaustavimo 1000 bombi. 3000 bombi mesečno. Toliko raketa jednostavno ne postoji. Kako da se borimo protiv toga? Mi stalno tražimo od sveta da nam pomogne. Tražimo najmanje 7 Patriot sistema. 2 su nam potrebna samo za Harkov. Izraelski tenkovi prvi put su viđeni u centru Rafah, rekli su svjedoci za CNN, dok Izrael nastavlja napad na grad u Južnoj Gazi uprkos međunarodnoj osudi. Kopnena intervencija dolazi dan nakon što je Izrael izveo zračni napad na kamp za raseljena lica u Rafahu, u kojem je poginulo najmanje 45 osoba, od kojih su mnoge bile žene i djeca. Jedan od svjedoka koji se sa porodicom skriva u bolnici Emirati na zapadu Rafe kaže da su se izraelski vojnici pozicionirali tako da nadgledaju kružni tok na 1,5 km od graničnog prelaza sa Egiptom. Video sam decu na zemlji, video sam žene na zemlji, video sam mrtva tela. Izraelski premijer kaže da je napad na Rafu pošao po zlu i da će biti istražen. U Rafi smo već evakuisali oko 1 milion civila i uprkos našem maksimalnom nastojanju da ne naudimo civilima, nešto je na žalost pošlo po zlu. Ujedinjene nacije oštro kritikuju Izrael i upozoravaju da nije bilo greške, već namere. Čuli smo da se ovo naziva tragičnom nesrećom, greškom. Pitanje kako onda nazvati svirepe napade koji su ubili hiljade i hiljade dece. Preostalo stanovništvo Rafe i stotine hiljada izbeglica sada pokušavaju da napuste grad. Ne znamo kuda idemo. Probudilo nas je granatiranje jutros u 6. Idemo, Bog zna gde. Španija, Norveška i Irska su izvanično priznale palestinsku državu, a Slovenija je rekla da razmišlja da preduzme isti korak. Ne očekujem da Evropska unija postigne jednoglasnost po ovom pitanju. Neke države su spremnije priznanju, ali i države poput Mađarske žestoko odbijaju tu ideju, a druge države poput Francuske i Nemačke imaju više rezervi. Evropska unija se ipak dogovorila da obnovi humanitarnu pomoć za Gazu vodenim putem. Brodovi sa Kipra već su krenuli. Mi moramo da intervenišemo, a jedino što možemo da uradimo mi kao Evropska unija jeste da učestvujemo u ponovnom otvaranju granice u Rafi. Izraelske odbrambene snage tvrde da njihov napad na Rafu nije mogao da izazove požar tolikih razmera i da je možda reč o Hamasovom skladištu municije. I Hamas odbija svaku odgovornost i još upozorava da Izrael prkosi međunarodnoj zajednici. Okupatorska tvrdnja o prisustvu naoružanih muškaraca na mestu masakra je besramna laž, a opovrgnuta je slikama tela stradalih civila. Francuska je danas pozvala na obustavu izraelskih operacija u Rafi uoči hitnog sastanka Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Vladan Alimpijević, N1.
Vi pratite Dnevnik N1, do kraja i ova priča. Počinje svjetsko prvenstvo u raftingu u Banjo Luci. Snage će odmjeriti više od 400 takmičara iz 22 zemlje. Članovima vlade Federacije Bosne i Hercegovine uručene su kvalifikovane elektronske potvrde. Ministri su zatražili od Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine izdavanje digitalnih potpisa s ciljem unapređenja efikasnosti i transparentnosti rada vlade te olakšavanja administrativnih zadataka. Smatramo da je vrlo važno da pravimo još jedan dodatni iskorak koji će otvoriti prostor i olakšati građanima Federacije Bosne i Hercegovine pristup vlade Federacije, izdanje potrebne dokumentacije, dokumenata, pri čemu naravno prihvatam se ono što je gospodin Forto maločas rekao, a to je da imamo još niz nekih podzakonskih ili akata ili pravilnika koje moramo izmijeniti i prilagoditi ovome što danas imamo kad je u pitanju elektronski potpis. Meni su i moji srodnici napisali da ispadnem pametan što znači elektronski potpis, ali neću uču taj teren. Nisam baš previše siguran sa ovo. Zaista šalim se, naravno. Siguran sam kako je ovo jedno značajno i veliko olakšanje svim strankama koje će raditi u budućnosti sa resornim ministarstvima i sa vladom federacije. Da ne mislimo da je digitalni potpis nešto što je imaginarno, Uprava za indirektno oporezivanje svaki mjesec primi najmanje 50.000 elektronskih prijava koje su digitalno potpisane. I vi sad, samo da pojednostavim, da zamislite da u jednom trenutku ovdje imate 50.000 prijava koje ručno dolaze, raspakujete pošto da vidite samo koliko bi prostora ovdje zauzeli. Na svima nama, na onima koji se bave zakonodavstvom, na izvršnoj vlasti jeste da ovaj proces ubrzamo, da stvaramo pretpostavke. Sigurno da će biti potrebno promijeniti određene zakonske rješenja, sigurno da će trebati kreirati određene usluge i naravno ono što je jako važno da mnoge od institucija unutar cijele Bosne i Hercegovine morat će biti bolje tehnički opremljene kako bi pružile usluge građana. Po nalogu tužilaštva Tuzlanskog kantona izvršeni su novi pretresi u UKC-u Tuzla i na drugim lokacijama. Istražioci sektora kriminalističke policije MUP-a Tuzlanskog kantona na prijedlog tužilaštva i po naredbi kantonalnog suda Tuzla obavili su pretres u prostorijama UKC-a i na drugim lokacijama i izuzeli relevantnu materijalnu dokumentaciju i druge predmete i dokazne materijale vezane za postupak nabavke linearnog akceleratora, CT simulatora i druge prateće opreme neophodne u postupku liječenja onkoloških pacijenata na Klinici za onkologiju i radioterapiju na UKC-u Tuzla, navedeno je u saopštenju tužilaštva ovog kantona. Više o ovome svakako čitajte na našem portalu. Hajrija Maksić izabrana je za novog VD direktora Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu u naredna 3 mjeseca. Maksić će na ovom mjestu zamijeniti Alena Pilava, koji je imenovan prije 6 mjeseci. On stoga prema Zakonu o zdravstvenoj zaštiti Federacije Bosne i Hercegovine više ne može biti na toj funkciji jer mu je istekao rok od 6 mjeseci. Podsjetimo, na mjesto direktora ove zdravstvene ustanove trebao je biti postavljen Ismet Gavran Kapetanović, no još nije došlo do saglasnosti Federalnog ministarstva zdravstva Federacije Nedeljka Rimca. Više o tome ko je Hajrija Maksić također pročitajte na portalu n1info.ba. Ni milimetar naprijed nije napravljen kada je riječ o javnom RTV servisu. Najveći kamen spoticanja je raspodjela RTV takse. Menadžment PHRT-a i federalne televizije ne prihvataju prijedloge onih drugih. Uporedo uposlenicima Radiotelevizije Bosne i Hercegovine, posljednja plata uplaćena je krajem aprila, zbog čega su održali mirne proteste. Tačno 50 dana uposlenici BHRT-a nisu plaćeni za svoj rad. Osim plate, kasne i 2 topla obroka. Sa protestnog okupljanja prst upiru u državni entitetski političare, OHR, ali i menadžment. Radnici BHRT-a rade za osnovnu platu od 800 km i za topli obrok 7 maraka. Znači, to je najniži topli obrok u cijeloj državi Bosni i Hercegovini. Sada smo ostali bez toga. Radnici su došli bukvalno do zida, nemaju nikakvog izbora i u pitanju je egzistencija ljudi. Nalazimo se u raljama posljedica bivše politike, kako rekao, deklarativnih podrška kojima su poštovani gledaoci, a i vi ovdje zajedno s nama, davali svoje povjerenje na izborima, a koje su odgovorne za
postojan, finansijski, stabilan javni servis Bosne i Hercegovine. Zahtjevi su jasni, povećanje i isplata plate i toplog obroka i bolji uslovi rada. Ukoliko se to ne ispuni, slijede generalni štrajk i protesti, ali ovaj put van zgrade RTV doma. Naredno protestno okupljanje treba biti ispred parlamentarne skupštine i da se odatle nećemo razići dok se problem BH televizije ne riješi, i neka to bude još jedna sramotna poruka koja ide iz Bosne i Hercegovine prema svijetu i Evropi. Ali ugroženi su i uposlenici federalne radiotelevizije. Ukoliko se ne nastavi sa dosadašnjom praksom naplate takse, ni oni neće dobiti platu. Iz radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine traže da generalni direktor BHRT-a potpiše ugovor o naplati RTV takse koji je bio na snazi do decembra prošle godine. To je ugovor koji jamči mu da sutradan već ima na svom računu već 3 miliona maraka i 330 hiljada odmah uplaćenih za maj mjesec, i onda ćemo narednih 9 mjeseci vratiti sve novce za ova 3-4 mjeseca koliko nismo plaćali usluge od kada je Karamehmedović ukinuo RTV taksu. Sa druge strane, Belmin Karamehmedović stava je da se pod istim uslovima ne može produžiti ugovor sa Elektroprivredom. Evo, ajmo nek nam Elektroprivreda prebaci naši 50 federalno 25. 25% RTS-ovi koji su u stvari naše pare u kompletnom obračunu. Možemo riješiti naknadno. Ja, šta je interes radnika? Da mi budemo u minus 80 miliona i da sa ovih 50% koje smo dobijali samo od Elektroprivrede iz mjeseca u mjesec tonemo, da ja potpišem nezakonit ugovor, dakle da omogućim federalno da skuplja 50 umjesto 25%. Dok traju međusobne optužbe bez konkretnog djelovanja, sredstva od prikupljene takse još uvijek su na računu Elektroprivrede. Ukoliko se što prije ne pronađe rješenje, stanje na računu uposlenika federalne radiotelevizije moglo bi biti slično kao što je trenutno BHRT-ovim. Dragica Gajić, N1, Sarajevo. Svjetsko prvenstvo u raftingu se ove godine umjesto u Kini održava u Banjoj Luci. Po potencijalne medalje stigli su takmičari iz 22 zemlje svijeta. Nakon svečanog otvaranja u Krupina Vrbasu, najavljenog za sutra, okušat će se u savladavanju neukroćenog Vrbasa. Po treću sreću na Vrbas stigla je ekipa raftera iz Njemačke. Iako su se još prije 2 godine uvjerili da krajišku ljepoticu nije lako savladati, njene brzake pokušat će ipak ukrotiti. Veoma smo srećni što smo ovdje ponovo. Bili smo prije 2 godine. Mislim da je savršeno za rafting ovdje zato što ima velike talase. Staza je teška za savladati kao i rijeka. Mora se odgurivati svom snagom, ali to je veliko iskustvo ovdje. Kanjonom tjesno snagu će odmiriti i dame. Pojedine po prvi put, Vrbas kažu, lijep ali izazovan. Stigli smo juče, uživamo u prirodi, vazduhu, vodi, rijeka je prelijepa, jedva čekamo da je oprobamo. Prvi put smo ovdje na raftingu i na svjetskom takmičenju, tako da smo veoma uzbuđeni. Nivo vode se vrlo brzo mijenja i to je veoma uzbudljivo, i također su veliki talasi, ali i u tome uživamo. Ovdje su svi stvarno divni, a i Banja Luka je veoma gostoprimljiva. Na crtu gost staće i domaćini. Nakon, kako kažu, napornih treninga, očekuju medalje. Optimizma ne manjka. Spust će sigurno biti, to moramo pobijediti, to ne smijemo. Mislim da nema ni jedne ekipe da trenira ovoliko koliko mi radimo i naša staza, tako da to ne smije doći u pitanje. No konkurencija je, priznaju, jaka. Strah od Češke, Brazila i Japana postoji. Za petama Njemačka i Slovenija. Mi se nadamo da ćemo u ukupnom poretku biti najbolje plasirani. Do sada nam je to peto mjesto u ukupnom poretku. Bi trebali da dođemo barem do 2 medalje u open kategoriji. Barem da kažemo, barem da ne budemo preskromni, trebali bi da budemo svjetski prvaci u master kategoriji. Staza je ovo kojom će se kretati svjetski rafteri iz 22 zemlje svijeta, savladavajući prepreke i bukove sve do cilja, i to i u noćnim satima, s obzirom da je rijeka Vrbas jedina na svijetu koja nudi i takvu vrstu raftinga. Banja Luka po treći put domaćin. Evo i zašto. Niko nije uradio u svijetu ni drugi put, međutim sva svjetska dešavanja, Kina je nakon nekih dešavanja u Kini jednostavno u zadnji moment odlučila da otkaže svjetsko prvenstvo, i mi smo opet dobili samo 6 mjeseci da organizujemo. Znate, dajte vama autobus, dajte tamo autobusa. Što treba autobusa? Pa zato što ljudi dolaze. Znate, 400 takmičara, 600 timova
koji će u jednom trenutku da dođu u Banja Luku i naravno sa njima još pojedini ljudi, članovi timova njihovih ili porodica, prijatelji, naravno i ljubitelji prirode i rijeke. Rafting je jedan od ključnih segmenata za razvoj turizma u Republici Srpskoj. Zemlja netaknute prirode, to će svaki stanovnik iz ovih 22 zemlje koji dolazi u Republiku Srpsku Krupu moći da vidi. Čamci za sada parkirani, no vrlo brzo, kacige na glavu, vesla u ruke, pa u čamac da se okuša sreća. Žana Kezunović, N1, Banja Luka. Vrijeme sutra nestabilno, očekuju se pljuskovi i grmljavina. Ostaje toplo, temperatura do 28 stepeni. Detalje ima Sara Botić. Promenljivo i toplo vrijeme narednih dana, bit će kraćih sunčanih intervala, ali će biti i uslova za pljuskove i grmljavinu. Ciklon koji se nalazi iznad Balkana će svakodnevno stimulisati razvoj kumulonimbusnih oblaka koji mogu doneti pljuskove, grmljavinu, a lokalno mogu doneti i nepogode. Uprkos tome, ostajemo pod uticajem umereno tople vazdušne mase. U Bosni i Hercegovini vrijeme će biti pretežno oblačno, nestabilno, sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, lokalno je moguća i pojava grada. Vetar slab, južnog smera. Posle podne će biti uslova i za jake pljuskove u cijeloj zemlji, tako da je na snazi žuti meteo alarm. U narednoj noći minimalna temperatura imaće vrijednosti od 10 stepeni na severu Bosne do 15 na jugu Hercegovine. Maksimalna temperatura sutra od 18 do 25 stepeni. Narednih dana bez bitnije promjene, očekujemo dakle smenu sunca, oblaka, kiše, pljuskova i sve to sa temperaturom koja će biti uglavnom preko 25 stepeni. Od ponedjeljka još toplije i tada su moguće i tropske temperature. I bilo bi to sve u Dnevniku, poštovani gledaoci. Vi svakako ostanite uz N1 od 21 sat. Ne propustite novo izdanje Newsnighta. Vama hvala na pažnji i doviđenja.